Od početka oktobra najstariji građani Srbije koriste penzionerske kartice koje im pružaju niz pogodnosti i popusta prilikom plaćanja roba i korišćenja usluga. Popusti se odnose na putovanja, boravke u banjama, kupovine u prodavnicama i apotekama. Penzioneri mogu da ostvare popuste korišćenjem usluga autoservisa, zdravstvenih ustanova i ustanova kulture. Iznosi popusta kreću se od 2 do 66%. Najčešći su oni od 5 i 10%. Više od 730.000 penzionera koristi ove kartice. Više od 600 preduzeća potpisalo je ugovore sa Fondom penzijsko-invalidskog osiguranja. U Vrnjačkoj banji i Kraljevu penzionerske kartice mogu da se koriste u sljedećim objektima. U specijalnoj bolnici Merkur, u hotelima Cepter, Pegas, Park, Vrnjačke terme, Lider S, u vilama Emilija, Prestiž, Splendor, u Zovrtu Vrnci, Kondorasu, Tehnomaniji, u prodavnicama Aman, Dis, Idea, Maxi, Planeta, Safir, Pepko, u restoranima Miraž, u Medikus Labu, Apoteci Benu, Vinariji Grabak. Za lakši uvid u bodove na kartici i ostvarene popuste, na raspolaganju je aplikacija Penzionerska kartica za mobilni telefon. Uputstvo za korišćenje možete da pronađete na sajtu Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje. Da podsjetimo, penzioneri kartice koje važe od 1. oktobra mogu da koriste u svim gradovima Srbije.